Prva ovogodišnja gastroturistička manifestacija u opštini Šid, Šidska Kobasicijada, bit će održana u subotu 11. februara u Šidu. Promocija manifestacije održana je ispred Kulturno-obrazovnog centra u Šidu, a predsjednik udruženja Šidska Kobasicijada, Steva Farkaš, kaže o programu sljedeće. Ovo je naša zajednička manifestacija za sve ljubitelje dobre kobasice, dobrog jela, dobrog društva i dobrih tamburaša. Šta očekujete, kakav broj učesnika i sve ostalo? Za sada imamo potvrdu velikog broja naših velikih prijatelja iz Slovenije koji se bave srodnom delatnosti kao i mi sa kobasom, odnosno salamama. Očekujemo iz Republike Srpske 2-3 ekipe, tako da hoćemo da proširimo ovaj naš događaj na neki međunarodni, ali malo ozbiljniji ovaj događaj. Unutrašnji prostor sportske hale? Štandovi će biti ispred ulaza u sportsku halu i bit će unutra štandovi u sportskoj hali. Tu će biti ujedno u samoj hali takmičenje u svežoj kobasici i bit će takmičenje u svojoj fermentiranoj kobasici, odnosno u brzom jedenju kobasice i naravno posle dobrog zalogaja da vidimo ko će popiti pola litre piva najbrže. Organizatori pozivaju kako Šiđane, tako i njihove goste da dođu na manifestaciju koja će imati međunarodni karakter.